Miloradu Dodiku, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine i članovima njegovog kabineta, nepoznati muškarac telefonom je prijetio smrću, potvrdio izvor nezavisnih. U Dodikov kabinet je sa njemačkog broja upućen telefonski poziv, a nepoznata osoba je počela da vređa Dodika i njegove saradnike, govoreći da će ih sve zapaliti. Prijetnje su upućene zbog postavljanja zastave Republike Srpske u Dodikovom kabinetu. Pretnje su upućene zbog postavljanja zastave Republike Srpske u kabinetu predsjedavajućeg predsjedništva. Poziv je upućen juče neposredno pre isteka radnog vremena u kome je nepoznata osoba najstrašnije vređala Dodika i zaposlene u njegovom kabinetu, rekli su u kabinetu predsjedavajućeg predsjedništva BiH. Iz kabineta predsjedavajućeg saopšteno je da su o navedenoj prijetnji obavještene nadležne službe. Saradnja svih bezbjednostnih agencija u BiH mora da postoji da bi bio čuvan predsjedavajući predsjedništva Milorad Dodik, ali što se tiče fizičkog obezbjeđenja nema nikakvog problema da ga čuva MUP Republike Srpske, smatra bivši zamjenik direktora Direkcije za koordinaciju policijskih tijela BiH Uroš Pena. On objašnjava da je Dodikov zahtjev da ga obezbjeđuje policija Republike Srpske sasvim legitiman, budući da je već dugo štićena ličnost pa je stekao povjerenje u neke ljude, te ističe da postoji mogućnost da to bude ispunjeno bez izmjene bilo kakvog zakona. Predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik izjavio je da neće odustati od toga da ga čuva policija Republike Srpske. Član predsjedništva SNSD-a i poslanik u parlamentu BiH Staša Košarac rekao je da iza skandalozne odluke o zabrani nošenja oružja u Sarajevu za pripadnike MUP-a Republike Srpske, koji obezbjeđuju Milorada Dodika, stoje vrh SDA i ambasada SAD-a u Bosni i Hercegovini. Pa ja bih to rekao prije svega da je to pokušao se napravi incident na atmosferi ambijent u zgradi predsjedništva, da aktor tog incidenta bude predsjednik Dodik, njegovo obezbeđenje. S jedne strane, a reći potpuno otvoreno, s obzirom na činjenicu da raspolažemo informacijama, da je Vilić vrlo omiljen lik o američkoj ambasadi, rekao bi da je riječ i o rukopisu američke ambasade, koja definitivno ima i tekako pojačan utjecaj na bezbjednosne institucije na zajedničkom nivou. Prije svega, s druge strane, mislim da se želi vršiti pritisak na predsjednika Dodika, da kroz sarajevske političke alate, evo i u ovom slučaju bezbjednostne institucije, se pokušava narušiti bezbjednost predsjednika Dodika i pokušati definitivno da se u njegovo bliže okruženje ubace muslimanski operativci, odnosno strani doušnici koji bi na taj način mogli da prate predsjednika Dodika i njegove aktivnosti. Agencija za istrage i zaštitu BiH SIPA pokrenula istragu nakon što im je prijavljeno da je predsjedavajućem predsjedništva BiH Miloradu Dodiku prijećeno smrću, potvrdio je direktor SIPA Perica Stanić. On je pojasnio da su iz Dodikovog kabineta obaviješteni da su stigle prijetnje te da su odmah reagovali.